Ovdje je vrh, raj na zemlji. Provod kao na filmu. Djevojke kao iz časopisa. Priroda kao sa razglednice. Javite se kad stignete. Bez obzira u kojoj se inostranoj mreži nalazite, imate jedinstvenu cijenu saobraćaja prema svim destinacijama. Voda je kao iz snova, a smještaj kao iz bajke. Najpovoljnije cijene u roamingu. MTEL. Imate prijatelje. Počinje septembar. U Voliju vas očekuju dani senzacionalnih popusta. Dođite u Voliju od 1. do 10. i započnite mjesec sa posebnim povoljnostima. Kokta 2 litra 1 euro 9 centi. Gauda i Edamer Paladin 4 eura 49 centi. Njeguška pršuta Vakum Pantomarket 9 eura 59 centi. Mlijeko 1 litar 2,8% mliječne masti Vindija 69 centi. Bioaktiv saponija 3 kg 2 eura 69 centi. Toalet papir Boni 24 komada 2 eura 19 centi. Idemo u Voli.